и jednima i drugima. I fundacija Ane Gode Divac realizuje uz podršku lokalnom zajednicom i lokalnom stanovništvu. Spisali smo konkurs koji se vjerujem možemo i u okviru projekta podrške stanovništva zajednicama pogođenim izbjegličkom krizom. Projekat realizuje fundacija Ana i Vlade Divac uz podršku Fundacije za otvoreno društvo Open Society Foundations i projekat se realizuje na teritorijama opština Šid, Subotica i Preševo. Konkurs je otvoren i za neformalne i za registrovane organizacije, odnosno udruženje i fundacije do 20. januara 2018. I ono što je cilj projekta jeste da podržimo projekte i udruženja, fundacija i neformalnih grupa koji će uključiti veliki broj ljudi u realizaciju projekata, koji će stvoriti najveći benefit za lokalnu zajednicu, a posebno one projekte koje u realizaciju uključuju izbjeglice, odnosno neke ranjive kategorije kao što su starija lica, mladi, ljudi koji žive u ruralnim sredinama. Ukupan budžet koji je raspoložen zajedno za sve tri opštine iznosi $70.000 u dinarskoj protivvrednosti, a neformalne grupe mogu aplicirati za iznose do 200.000 dinara, dok udruženja i fundacije mogu aplicirati do iznosa od 700.000 dinara. Očekujemo da će interesovanje biti veliko i jako mi je drago da se ljudi aktiviraju i da podstaknemo aktivizam kako bi se ljudi uključili u unapređenje kvaliteta života u svojim lokalnim zajednicama. Mi ćemo danas pružiti informacije na infosesiji, a za sve ostale informacije naravno dostupen je naš web sajt divac.com kroz Možemo i mi, gde se nalaze dakle sva uputstva, smernice, sam prijavni formular i način na koji je moguće poslati prijavu, ponovo kažem do 20. januara 2018. Još jednom bih pozvao dakle sve građane i građanke da aktivno uzmu učešće u konkursu, s obzirom da je ovo jedinstvena prilika gde bilo kojih 5 građana i građanki se može okupiti i uraditi nešto korisno za svoju zajednicu.